21. kolo fudbalskog šampionata Jelen Super Lige Srbije. Jagodina, Čukarički. Duel ekipa sa velikim ambicijama. I jedni i drugi žele u vrh tabele. Domaćin ima dodatno samopouzdanje posle pobjede u polufinalu kupa, a gosti su u odličnoj formi. Gradski stadion u Jagodini, nedelja 30. mart. Početak je u 17 časova. Cene ulaznica, zapad 300, istok 200, sever i jug 100 dinara. Jagodina, Čukarički.